Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Sedam osoba uhapšeno je u velikoj policijskoj akciji koja je sprovedena u Beogradu zbog sumnje da su vršenjem različitih krivičnih dela oštetili budžet Srbije za više od 350 miliona dinara, saopštilo je Više javno tužilaštvo u Beogradu. Sumnja se da je ova kriminalna grupa navedena krivična dela izvršila u periodu od januara 2020. do januara 2023. godine, tako što su novac pribavljen izvršenjem krivičnog dela poreska prevara na različite načine integrisali u legalne tokove. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je zadovoljan sadržajem razgovora sa brojnim svetskim liderima u Budimpešti i izrazio veliku zahvalnost premijeru Mađarske Viktoru Orbanu na gostoprimstvu. Mnogo dobrih sastanaka i razgovora sa predsednicima Turske, Uzbekistana, Azerbejdžana. Poseban razgovor sa emirom države Katar, šeikom Tamimom bin Hamad Altanijem i očekujem uskoro njegovu posetu našoj zemlji. Razgovarali smo o mnogim važnim stvarima za Srbiju i to će nam omogućiti nove investicije, mnogo napretka u budućnosti, mnogo toga što moramo da uradimo za naše građane, poručio je predsednik Srbije u videoporuci na svom Instagram nalogu. Vučić je sinoć prisustvovao ceremoniji proslave Dana državnosti Mađarske. Grčki premijer Kirijakos Mitsotakis organizovao je neformalnu večeru za lidere regiona na kojoj su učestvovali i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Na večeri su pored Vučića bili prisutni predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, predsednik Evropskog saveta Charles Michel, kao i predsednik Crne Gore Jakov Milatović, premijer Severne Makedonije Dimitar Kovačevski, predsednica ministarskog saveta Bosne i Hercegovine Borjana Krišto i premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti. Pregovori za minimalnu cenu rada počeli su danas, a Savez samostalnih sindikata Srbije insistirao je na korekciji minimalne zarade za tekuću godinu i da se tek nakon korekcije razgovara o minimalnoj ceni rada za narednu godinu, navodi se na sajtu te sindikalne organizacije. Iz vlade Srbije je ranije najavljeno da će na kraju ove godine biti doneta odluka da se minimalna zarada od 1. januara 2024. godine izjednači sa minimalnom potrošačkom korpom. Prema do sada poznatim zvaničnim podacima državnih institucija, zaposleni u Srbiji koji primaju minimalnu zaradu u prvih pet meseci su u minusu za 54.600 dinara, koliko su troškovi minimalne potrošačke korpe veći od minimalnih zarada koje su primili. Tehnička škola u Staroj Pazovi uskoro dobija novu zgradu. Izgradnjom nove zgrade dobiće se nov prostor i na jednom mestu nalaziće se sve ono što treba da ima jedna savremena škola, a to je fiskulturna sala, trening centar, adekvatne radionice, a isto tako u okviru škole nalaziće se i poligon gde će se obučavati učenici za vožnju B kategorije, rekla je direktorka škole Zorica Kešelj. Opština Stara Pazova ima veliku saradnju sa kompanijom MTU koja je pomogla u opremanju radionice tehničke škole, rekonstrukciju iste, a učestvuje i u projektu izgradnje nove škole, naglasio je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Projekat je sa kompanijom MTU samo jedan segment u kom opština aktivno učestvuje. Upravo za potrebe ove kompanije u tehničkoj školi otvoreni su i novi obrazovni profili bravar zavarivač i operator mašinske obrade. Od kraja juna do početka oktobra traje sezona berbe duvana, čijom se proizvodnjom u Golubincima bavi oko 30 porodica. Iako je za njih ova godina izazovna zbog velike količine padavina u maju i junu, nakon kojih su usledile visoke temperature i suša, vremenske nepogode, na kvalitet se ne mogu požaliti, ali je još rano govoriti o prinosima, kaže Nebojša Tubić, proizvođač duvana iz Golubinaca. On je ove godine duvan zasadio na 34 hektara. Proizvodnju ugovara sa kompanijom Japan Tobacco International, koja je ove godine povećala otkupnu cenu za nekih 30%, što proizvođače raduje, međutim veliki problem predstavlja nedostatak sezonskih radnika i zato je berba najstresniji deo godine. Jako ih je malo iz ove sredine i najčešće dolaze iz Bujanovca i Kostolca. Posao nije fizički težak, ali počinje se pre svitanja jer se ne može brati kada je vrućina. Na njivu se kreće oko 4 sata,
a završava se oko 9 ujutru. Broj proizvođača duvana je 5% veći nego prošle godine, a površine pod tom kulturom su neznatno uvećane. Prema podacima Uprave za duvan, rasađen je na više od 3800 hektara, a najveće površine su u Sremu. U Staropazovačkoj opštini duvan zauzima površinu od 700 hektara. Za jednokratnu pomoć države od 10.000 dinara do 13 sati registrovano je 281.114 prijava roditelja za 471.150 dece, rečeno je danas Tanjugu u Ministarstvu financija. Pravo na pomoć države ima svako dete državljanin Srbije do 16 godina starosti, kao i deca rođena nakon 21. novembra 2006. godine. Prijavljivanje traje do 20. septembra, a obavlja se elektronski na adresi idp.trezor.gov.rs. Prijavljenima će novac biti uplaćen na račune u periodu od 25. septembra do 1. oktobra. U periodu od danas do subote 26. avgusta na teritoriji opštine Stara Pazova će se izvršiti tretman odraslih formi komaraca sa zemlje i vazduha. Tretman će se izvršiti u naseljenim mestima Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk, Belegiš, Stara Pazova, Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Vojka. Odrasle forme komaraca će se prskati u periodu između 18 i 22 časa ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. Biocid koji će se primeniti u suzbijanju odraslih formi komaraca je Delta Sect 1.2 ULV. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova, akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti za drugi termin, u čemu će građani naknadno biti obavešteni. Upozoravaju se pčelari da je biocid toksičan za pčele, te je neophodno ukloniti košnice najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo biocida traje 3 dana. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave praznik svetih Zosima i Jakova Tumanskih. Posebno svečano je u manastiru Tumane, gde je jutro služena sveta arhijerejska liturgija i blagosiljan slavski kolač uz prisustvo desetine hiljada vernika. Danas narod sa mnogih strana pritiče moleći od svetitelja leka svojim bolestima i izbavljenje od nevolja. U redovima za molitvu ima svakojakih koji, primivši utehu i blagoslov svetitelja i iz Tumana, odlaze kao novi ljudi. U manastirskom letopisu zapisani su mnogi slučajevi čudesnih isceljenja, od karcinoma, leukemije, nečistih sila, bezdetnosti. Svetitelj se do danas javlja onima koji ga usredno mole, darujući mir, blagoslov i utehu. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 9 do 13 časova bez struje će biti ulica Jana Husa od ulice Boška Buhe do kraja ulice u Staroj Pazovi. Najbolji srpski teniser Novak Đoković treći put u karijeri osvojio je titulu na Mastersu u Cincinnatiju, pošto je u finalu posle 4 sata velike borbe savladao svetskog broja 1, Španca Carlos Alcaraza 5-7, 7-6, 7-6. Masters u Cincinnatiju igrao se za nagradni fond od 6,6 miliona dolara. U drugom kolu Srpske lige grupa Vojvodina u podunavskom derbiju u Novim Banovcima omladinac je pred punim stadionom izgubio 3-0 od Podunavca iz Belegiša. Takođe sa 3-0 jedinstvo je u Staroj Pazovi izgubilo od Slovena iz Rume. U drugom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički je na svom stadionu u Novoj Pazovi igrao nerešeno 0-0 sa Slavijom iz Novog Sada. Dunav je u Starim Banovcima takođe odigrao bez golova sa Hajdukom iz Divoša, dok je Jadran iz Golubinaca savladao Indeksu u Novom Sadu sa 1:0. U drugom kolu Sremske lige Sremac iz Vojke je u Novim Karlovcima izgubio od Poleta sa 4:3. Sutra pretežno sunčano i toplo, samo je u planinskim predelima uz izolovani razvoj oblačnosti moguća kratkotrajna kiša ili pljusak. Najniža jutarnja temperatura od 16 do 22, najviša dnevna od 33 do 36 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.